Uredba o subvencionisanju kreditima za poljoprivredu koju je vlada Srbije donela krajem prošle sedmice minimalna je i zakasnela, rekao je Miroslav Kiš iz Asocijacije poljoprivrednika Srbije. On je i dodao da poljoprivrednici su imali do sada već neophodne troškove i neke konkretne i dugoročne mere za sada ne vidi u predlogu vlade. Asocijacija poljoprivrednika je nedavno na Novosadskom sajmu organizovala sastanak kojem su prisustvovali predstavnici resornog ministarstva. Međutim, nisu čuli ništa novo. Još uvijek naime nije obelodanjen paket mera agrarne politike, osim pomenute uredbe o subvencionisanju kamata na kredite poljoprivrednicima, za šta će iz budžeta biti izdvojeno 2,7 milijardi dinara. Ti krediti su, podsjetimo, namenjeni stočarskoj i biljnoj proizvodnji za nabavku mehanizacije, opreme, izgradnju objekata, kao i za refinansiranje kratkoročnih poljoprivrednih kredita iz prošle godine. Biće dinarski, otplaćivaće se u roku od 3 godine sa efektivnom godišnjom kamatnom stopom od 8%. A moći da ih dobiju mali registrovani poljoprivrednici, ali i veliki poljoprivredni preduzeći. Maksimalni iznos kredita biće do 5 miliona dinara. Poljoprivrednici su međutim nezadovoljni time, a još uvijek nije rečeno ni koliko banaka učestvuje u tom poslu. Podsjetimo, prošle godine je ugovore sa ministarstvom o dugoročnim i kratkoročnim kreditima potpisalo 20 banaka, a kreditni potencijal kratkoročnih kredita bio je oko 3 milijarde dinara. Sada je za subvencionisane paorske kredite obezbeđeno 2,7 milijarde, a spekuliše se sa podatkom da samo dve, tri banke učestvuju u tome. Podsjetimo i na činjenicu da je 2004. godine za poljoprivredne zajmove iz budžeta izdvojeno 3,5 milijarde dinara, a u narednih nekoliko godina bilo je i više od toga. Sve u svemu, nema više para za poljoprivredu kako se najavljivalo i kako su poljoprivrednici očekivali, a da li će biti boljih odnosa, bolje zarade, zavisi pre svega od žetve, znoja i rada u polju.